الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًّا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. صدق الله العظيم. Draga braćo i cijenjene sestre, neka je sva hvala i zahvala uzvišenom Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, i neka je salavat i selam na Allahovog posljednjeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. U citiranom ajetu, na početku hutbe, u prijevodu Allah dželešanuhu kaže: i bit će kazano, ulazite u džehennem kroz kapije džehennemske, a ružno je boravište onih koji se budu oholili. Braćo i sestre, u jednoj od naših prošlih hutbi smo govorili o jednom lijepom, pozitivnom, onom finom svojstvu i osobini vjernika, mu'mina, a to je tevadu', odnosno skromnost, odnosno uljudnost, odnosno prefinjenost u ponašanju i držanju. A uz Allahu dželešanuhu pomoć danas ćemo govoriti o osobini koja je suprotna tevadu'u, a to je osobina oholosti, bahatosti, odnosno kibura i tekebura. Braćo i sestre, ljudsko srce u duhovnom smislu može oboliti od brojnih bolesti i mahana, a jedna od najvećih mahana i bolesti srca, a ujedno i najveća prijetnja po čovjekov iman, odnosno vjeru, je oholost, bahatost i uzdizanje. Osnova ove bolesti, braćo i sestre, je da se čovjek uzdiže zbog nečega nad nečim. Kod nekoga se ona manifestuje u govoru, kod nekoga u hodanju i oblačenju, kod nekoga u ponašanju i sl. Ulema će kazati: el kibru wa takebburu huwa hijabul uzmi lil vusuli ila ahlaqil mu'minin. Kaže, nema veće zapreke i perde, nema veće zapreke i perde da se dođe do vjerničkog morala čudoređa od oholosti. Li enne hazel hijab jemne'u ani tevadu'i wa kezmi l'gajzi wa kabuli nushi wa dawami ala sidqi wa terki l'gadabi wa l'haqdi wa l'hasadi wa gajri zalik. Kaže ulema, zato što oholost čovjeka priječi da bude skroman i uljudan. Oholost čovjeka priječi da suzbija svoju ljutnju. Oholost čovjeka priječi da prima savjet od drugih, jer on smatra da drugi njemu i ne trebaju davati savjet. Oholost čovjeka priječi da bude ustrajan na istini, jer on smatra da je uvijek i u svemu u pravu. Oholost čovjeka priječi da ostavi mržnju i da ostavi zavist. U tekstu Kur'ana i sunneta ćemo naići na jasne predodžbe, braćo i sestre, šta je to oholost i da je ona prvi grijeh koji je učinjen sprem Allaha dželešanuhu. Prvi grijeh koji je učinjen sprem Allaha dželešanuhu je bila oholost, odnosno uzdizanje. A učinio ga je Iblis prokleti kada je odbio poslušati Allaha dželešanuhu da učini seđdu Ademu kao novom Allahovom stvorenju i kao Allahovom halifi na zemlji. O tome uzvišeni Allah dželešanuhu kaže, o tom prvom grijehu: illa iblise eba wastakbara wa kana minel kafirin. Odbio je seđdu učiniti Iblis koji se uzoholio, a uvijek je on nevjernik bio. Zašto je to učinio Iblis? Zato što je mislio, braćo i sestre, da je on bolji od Adema. Qala ana khayrun minhu. Ja sam, kaže Iblis,
u raspravi sa Allahom Đaldešanuhu, ja sam bolji od Adama, ja sam bolji od čovjeka, pa ko bi vas zašto da mu činim seždu? I kakvu je sudbinu Iblis zaslužio zbog te svoje oholosti, a u tome je velika poruka za sve nas. Kale fahruđ minha fa inneke rađijim. Izlazi, kaže Allah Đaldešanuhu, iz dženneta, ti si proklet. Pa braću i sestre, ulema kaže da je oholost svojstvo zbog koje čovjek biva najprije proklet od Allaha Đaldešanuhu. Šta je Iblisu bio povod za ovakvu oholost? Bila je to, braću i sestre, materija od koje je stvoren. A mogli bismo to protumačiti i njegovo porijeklo. Dakle, on se zbog svog porijekla, a zbog porijekla se ljudi najčešće ohole u odnosu na druge ljude, on se zbog svog porijekla uzoholio nad Ademom, alejselatu vesselam. Rekavši, halekteni min narin, wa halektehu min tin. Allahu, kako ću ja činit seždu Ademu, a mene si stvorio od vatre koja je bolja od zemlje, a Adema si stvorio od zemlje, od obične prašine. Nažalost, koliko je danas ljudi bliskih Iblisu, lanetullahi alejhi. Zbog toga što misle da ako pripadaju uglednom rodu i porodu, pa se zbog toga mogu uzdizati iznad drugih ljudi, ponižavati ih i omalovažavati. Uzvišen je Allah, braćo i sestre, u Kur'anu Kerimu označava i predočava nam sudbinu oholnika kada kaže فَلْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Danas ćete bolnu patnju iskusiti zato što ste se bez ikakvog povoda na zemlji oholili. Najbolji način da se prepozna oholost i najbolju definiciju oholosti dao nam je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi ima Muslim, a u kojem stoji: La yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqala zarratin min kibrin. Faqala rajulun ya Rasulallah, ar-rajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Faqala sallallahu alayhi wa sallam: Inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamala, al-kibru bataru al-haqqi wa ghamtu an-nas. Kaže Muhammed alejselatu vesselam, neće ući u džennet niko ko u svome srcu bude imao koliko jedan trun oholosti. Pa je došao neki čovjek i kazao: Allahu poslaniče, čovjek voli da se obuče lijepo, da njegova odjeća bude lijepa i da njegova obuća bude lijepa. Taj čovjek je mislio da ako se čovjek lijepo obuče i sredi i dotjera, jel, kako mi kažemo, da je to oholost. A onda ga poslanik alejselatu vesselam podučava i kaže: Allah je lijep i voli lijepo. Nije to oholost. Nije oholost da se čovjek lijepo obuče ako ima za to mogućnost. Nego kaže, oholost je da čovjek ponižava ljude i da se uzdiže nad ljudima i da obezvrijeđuje i da bježi i da ne prihvata istinu. Vidite, subhanallah. U drugom hadisu kojeg bilježe imami Buharija i Muslim, poslanik alejselatu vesselam, braću i sestre, je rekao: Ela uhbirukum bi ehlin nar, kullu utullin džavadin mustekbirin. Hoćete li da vas obavijestim o tome ko su stanovnici vatre? Ko su stanovnici džehennema? Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, to je svaki oholnik koji se uzdiže i koji se bahati. Naći ćemo na desetine hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovu temu. Nažalost, nije rijetkost da u našem društvu ljudi boluju od ove bolesti, braćo i sestre. Doista je to iskušenje i za pojedinca i za zajednicu. Jer je oholost najplodnije tlo iz kojeg se rađa neprijateljstvo i otpori ljudi jednih prema drugima. Srećemo ljude koji se uzdižu zbog svoga mala, odnosno imetka i bogatstva. Srećemo ljude koji se uzdižu zbog visokih pozicija u društvu i općeg ugleda u zajednici. Srećemo čak i one koji se ohole zbog svoga obrazovanja, učenosti i emancipacije. Svima je zajednička osobina uzdizanje nad drugim ljudima koji nisu na njihovom nivou i stepenu i negiranje i odbijanje istine. Ulema će kazati da postoje tri stepena oholosti. Pa poslušajmo i pokušajmo se analizirati. Kada sami sa sobom razgovaramo, pokušajmo sami sebe analizirati. Tri stepena oholosti. Kaže, prvo je oholost spram Allaha Đalešanu, da nas Allah sačuva od toga. A to znači da niječeš, da odbijaš, da omalovažavaš ili da ismijavaš Allaha Đalešanu. Danas su, braćo i sestre, mnogi koji direktno ili indirektno ismijavaju gospodara, ismijavaju Allahove propise,
ismijavaju Allahovu knjigu, ismijavaju Allahov haram, ismijavaju Allahov halal. Mnogi su koji šute pred onima koji ismijavaju Allaha i gospodara svjetova. A nemojmo zaboraviti da je vođa ovakvih oholnika faraon la'netullahi alejhi, koji je kazao ene rabbukumul a'la. On se stavio na mjesto Allaha i smijavao je Allaha, pa je kazao ja sam najveći gospodar, neuzu billahi ta'ala. A završio je tako što ga je Allah prokleo i uništio. Vođa ovakvih oholnika je i Nimrud, kralj iz vremena Ibrahima alejselatu vesselam, koji je u raspravi sa Ibrahimom alejselatu vesselam kazao ene uhyi ve umit. Kale ene uhyi ve umit. Ne Ibrahime, o kakvom to ti Bogu pričaš, o kakvom ti gospodaru pričaš? Kaže ja sam taj koji daje život i smrt. Pa je Allah dželle šanuhu nama kazao da je i njega ponizio i obznanio nam je njegov kufr, odnosno njegovu zabludu. فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Pa je Allah ponizio nevjernika, odnosno nevjernike, a Allah ne upućuje na pravi put one koji su zalutali. I Kurejšije iz vremena Muhammeda alejselatu vesselam su vođe ovakve vrste oholnika. Jer su Kurejšije kazale Muhammedu alejselatu vesselam وَمَنْ رَحْمَانَ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. O kakvom to ti Muhammede Bogu pričaš? O kakvom to ti Muhammede Allahu milostivom pričaš? Jel da mi se njemu klanjamo samo zato što nam ti naređuješ? وَزَادَهُمْ نُفُورًا. Pa im je Allah dželle šanuhu njihovu obijest još više povećao. Druga vrsta oholosti, kaže ulema, braću i sestre, je da se čovjek oholi spram poslanika ili bilo kojeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili bilo kojeg drugog poslanika alejhi salatu ve selam. Da nas Allah dželle šanuhu sačuva od toga. Jer danas je također mnogo ljudi koji se i po pitanju ovoga mnogo oholi. Mnogi se ismijavaju sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mnogi negiraju praksu Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Mnogi dovode u sumnju određene stvari iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kaže ulema, vođa takvih oholnika koji se ismijavaju i ponižavaju i omalovažavaju poslanike alejhi salatu ve selam je faraon i njegova svita, koji su kazali Musau i Harunu alejhi salatu ve selam enu'minu li bešarajni mislina wa qavmuhuma lena abidun. Kaže, zar da se mi pokoravamo ljudima, zar da mi slušamo Musa i Haruna koji su koji mi? Kakvi ste to vi poslanici? Ne možete vi biti poslanici, a isti ste koji mi. A pored, kaže, toga vaš narod, oni koji vas slijede, su naši robovi. Kako vi možete biti poslanici? Vođe su također i Kurejšije iz vremena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji su kazali Muhammedu laula unzila alejna al malaikata aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuban kabira. Kaže Muhammede, zašto nam Allah ne pošalje meleke da ih gledamo? Zašto nam se Allah ne ukaže? Što nam ti moraš biti poslanik? Ovako su oni govorili, da bi ponizili i da bi omalovažili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuban kabira. Ali su se, kaže Allah, oni oholili u svojim dušama i uzdizali se do visokih granica. Oholili se. Pa su kazali također Muhammedu alejselatu vesselam Kurejšije, laula nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulayn min al-qaryatayn ala rajulayn min al-qaryatayn azim. Kaže, zašto Allah ovaj Kur'an ne objavi jednom od dvojici ljudi iz velikih plemena? Oni su smatrali da bi poslanici trebali biti Velid ibn Mugire iz Mekke i da bi to trebao biti Taifa Urve ibn Mes'ude Thaqafi. Zato što su oni bili ugledni, zato što su bili moćni, zato što su imali novac, zato što su imali položaj u društvu. Pa ko biva Muhammede, oni trebaju biti poslanici, a ne ti. Draga braćo i sestre, mu'min, odnosno vjernik, čuva se i od treće vrste oholosti, a to je uzdizanje nad ljudima. Ulema kaže da se čovjek uzdiže nad ljudima, da se oholiš nad ljudima, da se kiburiš nad ljudima. A kaže Iblis lanetullahi alejhi je vođa takvih. Je vođa takvih ljudi, jer je on kazao ene khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ja sam gospodar, ja sam Allahu bolji od Adama i od njegovog potomstva, jer si mene stvorio od vatri, a njega od zemlje. Ima nekada ljudi, braćo i sestre, koji se oholi, a nemaju nikakve predispozicije za to.
Čovjek može i shvatiti ljude koji su iskušani imetkom, koji su iskušani mensibom, položajem, koji su iskušani dakle malom, koji su iskušani dakle ugledom u društvu. Allah ih iskušao pa da se ljudi malo ponesu. Ali čovjek ne može shvatiti onog insana koji se oholi, a nema nikakve predispozicije za to. I mi često u praksi srećemo ljude koji su, da kažemo, nemaju razloga za oholost, a ne daju sebi prići. Ili kad pričaš sa njima, on te gleda sa visine. Ili ne možeš uopšte doći do njega. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je takve ljude nagovijestio u hadisu, kad je kazao, u hadis bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, kaže, jedna od vrsta ljudi koje Allah najviše mrzi je fakirun fahur, sirotinja koja se oholi. Jadnik, bijedo, nema ništa, nema ništa s čim se može oholiti, ali on se diže i uzdiže. I zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, da kažemo i da vodimo računa, oholost je svojstvo ili osobina koja ponajprije Allaha dželešanuhu razljuti i zazove Allahovu srdžbu da Allah kaže radi šta hoćeš. Da Allah tog čovjeka prepusti samog sebe. Ja ću vam sada navesti ukratko samo jedan primjer iz tefsira kod imama Zamahšarija. U tom tefsiru stoji, a vi znate da je Musa, da je Faraon, a spominjali smo njega koliko se oholio, da je on imao oko sebe svoje ministre, svoje vezire, a jedan od tih ministara je bio Haman. Haman je bio veoma bogat i veoma pametan. On je bio njegov glavni arhitekta. E vidite, Faraon da bi ismijao Musa, alejhiselatu vesselam, da bi se ismijavao sa Allahom i sa Musaom i sa Harunom, alejhiselatu vesselam, on kaže svom tom ministru Hamanu, ja Haman ubnili sarhan la'alli etta'iu ila ilahi Musa. Kaže, o Hamane, ti ćeš meni sagraditi takav toranj, veliki toranj, veliku zgradu, ja želim da se na nju popnem i da ubijem Boga Musa, alejhiselatu vesselam, neuzubillahi ta'ala. Toliko se oholio. I vidite, subhanallah, kaže ulema iz ovog primjera, kada je Haman napravio taj toranj i kaže se da je to bio najveći toranj na Dunjaluku koji kvamti Dunjaluk. Kada se Faraon popio na taj toranj i ponio strijelu i luk da gađa Allaha Đelešanuhu i da ko biva ubije Allaha Đelešanuhu, Allah mu vratio krvavu strijelu. Pa kaže ulema, kada se čovjek oholi, najlakše i najbrže Allah čovjeka prepusti samom sebi. Eto ti tvoj dalalet. Kao kada nas neko pita za neku stvar, a mi mu fino bratski kažemo, nemoj čovječe, stradat ćeš. Pa nemoj, pa jednom, pa stotinu, pa hiljadu puta, i ti mu kažeš onda, radi šta hoćeš, evo ti. Pa je Allah vratio Faraonu strijelu krvavu, ne bil se ko biva usvjedočio u toj svojoj zabludi. Evo ti, ostani u svom dalaletu kad se toliko ohol i kada se toliko kiburiš. I lijepo je u stihu kazano, završit ćemo, دلائل الغباء ثلاث الغرور والتثبت بالرأي والعناد يا رب لا تدعني أصاب بالغرور إذا نجحت إذا زاد الغرور نقص السرور. Kaže pjesnik, tri su dokaza čovjekove gluposti. Tri su dokaza čovjekove gluposti. A prvo je da bude ohol, da se oholi. Drugo je da misli da je on jedino u pravu. I treće je da se inati, inadžija. Pa kaže pjesnik, Allahu, ne iskušaj me sa ohološću onda kada uspijem u nečemu. Jer kaže, nikada se nije povećala kod čovjeka oholost, a da mu Allah dželešanuhu ne uskrati osjećaj sreće i zadovoljstva. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nas učvrsti na pravom putu, nas i naše porodice, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastidi. Molim uzvišenog gospodara da nas sačuva od oholosti i svih negativnih osobina koje će čovjeka koštati sreće i zadovoljstva i na ovom i na budućem svijetu. Amin ja rabbel alamin.